Sporazum o saradnji u realizaciji projekta izgradnje nacionalnog skijaškog trening centra Kuće skijanja potpisan je danas u hotelu Stara planina. Lokaciju na kojoj će se graditi budući trenažni centar obišao je Vanja Udovičić, ministar sporta u Vladi Srbije, koji je podsjetio da su nedavno otvoreni gimnastički trening centar i atletska dvorana, a da se ove godine već grade nacionalni vaterpolo i odbojkaški centri. Želimo da naše sportiste zadržimo u Srbiji, da pare koje dobije od Republike i od jedinice lokalne samouprave ne troše u drugim zemljama na priprema, već da troše u svoje zemlji, da Srbija zaslužuje, imajući u vidu rezultate koje naši sportisti prave na međunarodnoj sceni i nacionalnom nivou, da imaju svoje baze, svoje kuće i da mogu da se pripremaju u svoje zemlji, da se pripremaju na način na koji to dolikuje svakom vrhunskom sportisti i srazmjerno njegovom rezultatu. Ono što želim da istaknem jeste odličan napor Skijaškog saveza kada je reč o tendenciji da sport bude besplatan i pristupačniji svoj deci. Sporazum o izgradnji kuće skijanja potpisali su Vladimir Simović, direktor javnog preduzeća Stara planina, i Vladeta Radivojević, predsednik Skijaškog saveza Srbije. Kuća skijanja će biti dom za sve skijaše Srbije i izgradnjom kuće skijanja omogućit ćemo svoj deci koja nemaju dovoljno sredstava da iskažu kompletan svoj talenat i da jednog dana, kao što imamo u većini sportova, ja stalno to kažem, mi smo multipraktik nacija, za sve sportove potrebno je samo ozbiljan rad, ozbiljno ulaganje i onda ćemo dobiti nove šampione i u skijanju. Pravljenje jednog ozbiljnog skijaša je jedno 8 do 10 godina, tako da se nadam da ćemo u nekom periodu već imati dobre rezultate za nekih 4-5 godina, vrhunske rezultate i u ovom sportu. Ovo je samo jedan od segmenta čime se javno preduzeće bavi. Ono što u narednom periodu planiramo jeste izgradnja putne saobraćajnice od Pirota do Stare planine, gde ćemo direktno da povežemo ovu turističku destinaciju sa autoputom i koridorom 10, koji će biti verovatno gotov u narednih godinu dana. Predsednik opštine Knjaževac Milan Đokić kaže da je početak izgradnje kuće skijanja na Staroj planini dobra vest za našu opštinu i ovaj region. Projekat razvoja Stare planine je suštinski važan projekat za razvoj ne samo opštine Knjaževac, već i čitavog ovog regiona. A skijaški sport svakako da jeste generator razvoja planinskog turizma. Od organizacije Euroski kupa Zimus na Staroj planini, preko projekta izgradnje ski kuće, pa do evo najavljeno neorganizacije ski kupa naredne godine na Staroj planini, sve su to vesti koje i te kako mogu i moraju da promovišu potencijale koje Stara planina ima. Projekat razvoja Stare planine prevazilazi i finansijske, ali i interesne okvire jedne lokalne samouprave kao što je Knjaževac. Projekat razvoja Stare planine je projekat od nacionalnog značaja i jako je važan i dobar signal da je država ponovo obratila pažnju na razvoj Stare planine, jer razvoj Stare planine može da generiše razvoj čitavog ovog kraja. Realizacija projekta, kako je rečeno prilikom potpisivanja sporazuma, odvijaće se u nekoliko faza. Najpre će lokalne samouprave obezbediti svu neophodnu dokumentaciju. Do kraja ove godine očekuje se početak radova na Jabučkom ravništu, a planirano je da kuća skijanja bude završena do kraja 2017. godine.